Dobro jutro vam želi ekipa sa terena, tako je Mileva. Dakle, danas počinje zima, tačno u 17 sati i 28 minuta. Pravo je dakle vrijeme da se raspitamo šta nas to očekuje, kakvi su događaji najavljuju, ali i da vidimo koliko je turista najavljeno za predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Stoga je naša sagovornica ovoga jutra Aleksandra Maksimović, potparolka Nacionalne turističke organizacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Prema informacijama koje dobijamo od hotelijera sa sjevera, većina hotelskih kapaciteta je rasprodata za period novogodišnjih praznika, a nerijetko se traži i mjesto više. Tako da očekujemo da će novu godinu na Crnogorskim planinama dočekati nekoliko hiljada gostiju, uglavnom domaćih i gostiju iz regiona, prije svega iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, ali i Dubrovčani se u sve većem broju vraćaju na Crnogorske planine. Pored toga, veliku posjetu očekujemo na primorju i u glavnom gradu, budući da su sve primorske opštine i Podgorica organizovale doček nove godine na otvorenom uz zaista raznovrstan i bogat program i neke od regionalno najpopularnijih muzičkih zvijezda. A možete li nam reći koje je to skijalište najpopularnije, za koje vlada najveće interesovanje? Kolašin i Žabljak su svakako tradicionalno najbolje pozicionirani, što zbog kvaliteta skijališta, to zbog i kvaliteta smještajnih kapaciteta. Da podsjetim da u Kolašinu imamo prvi brendirani hotel na sjeveru, to je Four Points by Sheraton, a sam brend privlači određeni broj turista, prije svega iz zapadne Evrope. Međutim, i tu su i ona manja, ali ne manje važna skijališta kao što su Vučje, a ove godine u funkciji će biti i Lokve u Beranama i skijalište Hajla u Rožajama, koje se unaprijeđenom ponudom bore za svoju poziciju i svakako očekujemo da privuku nemali broj turista. I možete li nam reći kako se kreću cijene, dakle i noćenja, ali i imate vjerovatno podatke i koliko je potrebno izdvojiti za ski opremu jedan dobar dan, da kažemo, na skijalištima? Cijene ski pasa se kreću od 7 do 15 eura, dakle cijene jednodnevnog ski pasa, a cijene noćenja u hotelima na bazi polupansiona od 24 eura u hotelima sa 3 zvjezdice do 34 eura u hotelima sa 4 zvjezdice. Za vikend koji je pred nama, vi ste pripremili jedno zanimljivo druženje, je li tako? Pa evo par informacija o tome. U saradnji sa lokalnom turističkom organizacijom Kolašina i Ski centrom Kolašin 1450 organizujemo takozvani Ski Opening Weekend u Kolašinu, koji podrazumijeva prije svega besplatan prevoz iz Podgorice do Kolašina i nazad i 50% popusta na cijenu jednodnevnog ski pasa, koja će dakle iznositi 7,5 eura za sve posjetioce Ski centra Kolašin ovog vikenda. Pored toga, pobrinuli smo se da svi oni koji budu u Kolašinu ovih vikenda dobro se provedu. Za DJ žurke bit će zaduženi DJ Shar i Mr. Jules, koji će goste zabavljati na skijalištu i u subotu i u nedelju. Pored toga, predvidjeli smo i program animacije za najmlađe posjetioci skijališta, a u samom gradu, dakle na gradskom trgu u Kolašinu, bit će održan koncert rock benda Milf Hunter sa početkom u 19 sati u subotu. I kako se naši gledaoci mogu prijaviti? Za besplatan prevoz do Kolašina, dakle i u subotu i u nedjelju, dvije opcije su u pitanju. Dakle, polazak je ispred hotela City u 8 sati iz Podgorica, povratak je u 16 sati sa ski centra u Kolašinu. Za one koji žele da ostanu dva dana, prevoz je organizovan i u nedjelju, a svi zainteresovani se mogu još danas prijaviti putem besplatnog poziva na naš call center. Dakle, broj telefona je 08000 1300. Mjesta ima još vrlo malo, tako da pozivam sve zainteresovane da požure i rezervišu svoje mjesto. I hoćete li ovakve manifestacije, ovakve događaje organizovati svakog vikenda? Planirali smo slične događaje i na skijalištima u Žabljaku i Vučiju tokom zimske sezone, a također bit će održane i niz manifestacija tokom cijele zimske sezone. I vaše očekivanje od sezone? Sudeći prema bookingu za period novogodišnjih praznika i najavama za zimsku sezonu, unaprijeđenom kvalitetu ponude i intenzivnoj promociji koju realizujemo kako u zemlji, tako i u regionu, dakle u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Albaniji i Dubrovačko-neretvanskoj županiji, očekujemo uspješnu zimsku turističku sezonu, a mi već od početka godine nastavljamo naše sajamske aktivnosti, dakle nastupima na sajmu u Beču, Beogradu, Berlinu, Moskvi i svim značajnim međunarodnim manifestacijama.
I eto kada ste pomenuli te značajne manifestacije, iz kojih to stranih zemalja očekujete posjete? Kada je u pitanju zimska sezona, dakle, pored domaćih gostiju i gostiju iz regiona koji tradicionalno su među zastupljenima na našim skijalištima, u posljednjih godina sve veće interesovanje pokazuju i gosti iz zapadne Evrope. Prije svega gosti iz Francuske koji već nekoliko godina organizovano dolaze u Kolašin, a ove godine imamo i veće interesovanje, obzirom da će pored hotela Bianca Resort & Spa biti smješteni i u hotelu Four Points by Sheraton. Pored toga, izdvojila bih ugovorene sedmodnevne aranžmane za turiste iz Izraela koji će dolaziti u periodu od januara do marta naredne godine, a očekujemo i određene incentive grupe iz Belgije, Austrije i Njemačke. U redu, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Dakle, eto, dragi gledalci, ukoliko ne znate što da radite za vikend, možete se, dakle, obratiti Nacionalnoj turističkoj organizaciji, posjetiti naša skijališta. Svakako, zima je počela, tako da uživajte, ništa nam drugo ne prosti nego da uživamo u njoj. Vraćamo se u studiju.